Ova današnja presuda upravo dokazuje da je jugoslavenski komunistički režim prakticirao državni terorizam. Do ove presude je došlo jer je Hrvatska ušla u Europsku uniju i počeo se primjenjivati europski uhidbeni nalog. Međutim, trebamo se podsjetiti da tada Zoran Milanović je pokušao zaštititi upravo i Perkovića i Mustača, koji su danas osuđeni, i cijelu tu strukturu. Kad je išao promijeniti zakon, odnosno kad je donesen onaj famozni Lex Perković. Mi smo tada, evo ja sam bio zastupnik u Hrvatskom saboru, mi smo napustili sabornicu. To je najjači oblik protivljenja jednom aktu. Zašto? Jer nam je bilo jasno da time Zoran Milanović želi zaštititi upravo one ljude koji su danas osuđeni za državni terorizam. Danas nema predstavnika SDP-a. Rekao sam na početku, zahvali su na pozivu. I ja ne želim tu sada dobivati jeftine poene. Jer je bilo i političara i iz SDP-a koji su upozoravali da je Lex Perković potpuno krivi potez. Evo ja ću spomenuti, to je rekao i moj kolega u Europskom parlamentu, Tonino Picula. Ali Zoran Milanović je inzistirao na Lex Perkoviću. On je inzistirao na tome upravo da zaštiti te strukture.